Nevladino udruženje Žene Bara posjetili su danas ambasador Grčke u Crnoj Gori, njegova ekscelencija Panajotis Partsos i direktor kompanije Energien LTD Montenegro Petar Đurović kako bi uručili vrijednu donaciju prehrambenih namirnica. Istakli su kako su prepoznali NVU Žene Bara kao udruženje koje konstantno i nesebično doprinosi lokalnoj zajednici i čiji rad apsolutno zavrijeđuje podršku svih društvenih aktera, te su stoga odlučili da ovog puta donaciju usmjere njima. It is with particular pleasure that I find myself here in Bar today. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas u Baru povodom akcije koju naša ambasada sprovodi u saradnji sa grčkom kompanijom koja obavlja djelatnost u Crnoj Gori. Moram priznati da do skoro nisam znao za nevladinu organizaciju ovih dama i zadivljen sam onim što one čine. Želio bih da izrazim iskrene čestitke njima kao i firmi Energien za njihov doprinos vrlo važnom poslu koji obavljaju. Hvala puno. Generalni direktor Energien Montenegro LTD istakao je da su veoma srećni što su se udružili sa ambasadom Grčke povodom donacije nevladinom udruženju Žene Bara. U srcu Energienovog etosa je da budemo aktivni član lokalne zajednice u svim zemljama u kojima poslujemo sa željom da kroz takva partnerstva podstaknemo više građana i organizacija, da daju svoj doprinos i na taj način olakšaju život sugrađanima kojima je potrebna pomoć, kazao je Đurović. Predsjednica NVU Žene Bara Ljiljana Vujović zahvalila je što su prepoznali njihova nastojanja da pomognu sugrađanima koji nažalost žive u veoma teškim uslovima. Žene Bara su veoma zahvalne, prije svega međunarodnoj firmi Energien, koja u saradnji sa grčkom ambasadom već tradicionalno u Crnoj Gori organizuje humanitarna davanja jednom ili dva puta godišnje. Zahvalni smo im što su prepoznali nastojanja Žena Bara u našoj misiji da pomognemo nesnađenim sugrađanima koji, eto, nažalost, žive u veoma teškim uslovima. Zahvalne smo za ovu vrijednu donaciju u namirnicama koja će svakako potpomognuti našu kuhinju, obzirom da građani Bara znaju da smo mi stalno na nekoj ivici sa namirnicama jer nije lako svakodnevno nahraniti 250 nesnađenih sugrađana. Posebno smo zahvalne ambasadoru Grčke koji je našao, prije svega izrazio želju, a onda našao i vremena da se upozna sa nama i sa radom Narodne kuhinje u Baru.